Nenad Lazić Neca je razgovarao s Anom Ćurčić o odnosu zadrugara prema Zorici Marković. Nakon njenog zbližavanja sa Anom, ovdje se napada Zoka zbog mene, rekla je Ana. Da, to je tačno, mada ona je i ranije imala sukob sa Miđom, rekao je Neca. Svako ima pravo na svoje mišljenje, govorila je Ana. Juče su Sanja i Marko 2 sata se svađali u krevetu, on je nju urnisao, rekao je Neca. Komentarišite šta vi mislite, da li je Zorica stvarno jedina prava drugarica Ani i bacite komentar šta vi mislite o tome svemu.